U osnovnoj školi Zmaj Jova Jovanović održane su finalne utakmice u košarci za učenike i učenice osnovnih škola sa teritorije opštine Voždovac u okviru akcije Školski sport na Voždovcu. Evo i rezultata. Učenici 5. do 6. razreda Janko Veselinović i Milan Đ. Milićević 15-18, kod devojčica Dositej Obradović i Branislav Nušić 35-6. Učenici 7. do 8. razreda Veselin Masleša Zmaj Jova Jovanović 18-7, kod devojčica Veselin Masleša Milan Đ. Milićević 8-17. Što se srednjih škola tiče, kod učenika druga ekonomska 8. gimnazija 44-37, a kod pripadnica nežnijeg pola 12. gimnazija protiv 8. gimnazije 27-22. Ono što nas očekuje u nekom narednom periodu, to su male olimpijske igre za učenike od 1. do 3. razreda, učenike i učenice i prvenstvo opštine Voždovac u atletici. Ovom prilikom želeo bih da se zahvalim lokalnoj samoupravi, odnosno gradskoj opštini Voždovac, koja u potpunosti podržava sve naše programe i sve naše akcije, kao i gradskom sekretarijatu za sport i omladinu.